Poznati po iznenađenjima, Milica i Željko ovaj put ostavit će sve bez teksta. Večeras je na programu Pinka posljednje izbacivanje iz reality elita, što označava početak završne faze ovog popularnog šova, budući da je veliko finale zakazano za sljedeću subotu. Ovaj trenutak donosi posebnu napetost jer se tokom noći proglasiti ime učesnika koji će morati da napuste šou i zauvek spakuju kofere. Ono što mnogi možda ne znaju, da će nakon ovog izbacivanja svi preostali učesnici, uključujući one koji su trenutno nominovani za izbacivanje, automatski biti proglašeni finalistima. Ovo znači da će svako od njih imati priliku da se bori za glavnu nagradu i prestižnu titulu pobednika elite. Međutim, uzbuđenje neće završiti sa večerasnjim izbacivanjem. Tokom naredne nedelje publika će svakodnevno pratiti nova izbacivanja iz šoua, što će dodatno smanjiti broj učesnika i povećati tenziju među preostalim finalistima. Svakodnevni izlazak jedno po jednog učesnika stvorit će dinamičnu i dramatičnu završetak sezone, dok ćemo svi iščekivati konačnu odluku o tome ko će odnijeti pobedu u veliko finalu.